Rasprava na sjednici predstavničkog doma državnog parlamenta završena na drugoj tački, zapelo na izmjeni izbornog zakona. Dragan Čović, Bosna i Hercegovina naredne godine sasvim izvjesno bez kandidatskog statusa za Evropsku uniju. Generalna skupština UN-a velikom većinom glasova odbacila američko priznanje Jerusalema za izraelsku prijestolnicu. O situaciji u Austriji nakon formiranja vlade i skretanja te zemlje udesno, da li će doći do promjene politike prema Bosni i Hercegovini? Za Dnevnik 3 govori Anis Bajraktarević, profesor međunarodnog prava na Univerzitetu u Beču. Dobroveče, gledate Dnevnik 3. Da je u sadašnjoj političkoj situaciji dnevni red od 102 tačke predviđene u predstavničkom domu BiH preambiciozan, potvrdilo je današnje zasjedanje. Zapelo je već na drugoj tački. Raspravi o prijedlogu izmjene izbornog zakona predloženom po hitnoj proceduri iz Doma naroda BiH. Podsjećamo, zakon je tamo usvojen na prijedlog Kluba Hrvata i bez glasova Bošnjaka. Uz poziv da se prihvatanjem ovih izmjena relaksiraju odnosi u BiH, dokaže odustajanje od unitarne države i da šansa multietničkoj, iz HDZ-a BiH su zahtijevali da prijedlog umjesto u hitnoj bude razmatran u redovnoj proceduri. Većina, izuzev stranaka HNS-a, SNSD-a, TSD-a, to nije prihvatila. Mi smo podržali HDZ-ov prijedlog da ovo se razmatra po hitnoj proceduri kako su oni tražili, da bi hitno oborili ovaj zakon. Neko ko se izdaje za nositelja, temeljnog nositelja evropskih vrijednosti, trebao bi da uvaži presude Evropskog suda, temeljna ljudska prava da se uvaže i da konačno u Bosni i Hercegovini svi uživamo jednaka ljudska prava. Podržavaju razmatranje i raspravu u redovnoj proceduri, ali ne i prijedlog, poruka SDA. Kada je u pitanju predsjedništvo, uvodi nas, potvrđuje postojeću diskriminaciju i uvodi nas u dodatnu diskriminaciju. Kada je u pitanju Dom naroda, ne poštuje se Ustav Federacije, i kada je u pitanju Mostar, i uvodi nas u dodatne etničke podjele, i kada je u pitanju Mostar, uvodi se diskriminacija ne samo jedne političke, ne samo jednog naroda, nego jedne političke stranke. U strankama HNS-a očigledno nezadovoljni i u ovom domu, ali i drugom, gdje je prijedlog usvojen u julu i to bez glasova Bošnjaka. Jasna je ovdje situacija, jasna je namjera onih koji žele kazati da je Bosna i Hercegovina njihova država, a ja kažem da nije. Ona je i moja i ne dozvoljavam ikom da je više volio od mene. Ukoliko ne bi bio usvojen, onda je jasno da jedan narod u ovoj zemlji želi Bosnu i Hercegovinu u Europi, da je jedan drugi želi u nekim drugim ujedinjenim integracijama, primjerice radi Ujedinjenim Arapskim Emiratima, da je treći želi u nekim alijansama gdje je nekad bio Kazahstan, Azerbejdžan. A što se tiče stranaka RS-a, bezrezervna podrška SNSD-a, ali ne i Saveza za promjene. Neravnopravnost u kojoj se dešava da jednom narodu u nekoliko navrata drugi narod bira političkog predstavnika, ne može se dobro završiti po ovu zemlju. Kada naprave dogovor, mi ćemo podržati taj dogovor pod jednim uslovom da on podrazumijeva i pitanje zastupljenosti Srba u federaciji. Na ovoj sjednici bilo je predviđeno i razmatranje SDA ovog prijedloga izmjena izbornog zakona, ali i budžet institucija i međunarodnih obaveza BiH za narednu godinu. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine dalo je sve odgovore na pitanja iz Evropske komisije koje su u njihovoj nadležnosti, saopšteno je nakon današnje sjednice. Predsjedništvo je primilo k znanju izvještaj predsjedavajućeg vijeća ministara BiH o aktivnostima preostalih obaveza u vezi sa pripremom odgovora na upitnik. Zatraženo je da odgovore dostavi i vijeće ministara u saradnji sa nižim nivoima vlasti. Večeras je održan tradicionalni božićni prijem u organizaciji Dragana Čovića, predsjedavajućeg predsjedništva BiH. Čović je istakao da sljedeće godine nećemo dobiti kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji. Svečanom prijemu nije prisustvovao niko od zvaničnika SDA. Dragan Čović je optimista da će građani naredne godine bolje živjeti jer je izborna godina. Međutim, iako je uvijek bio optimističan u pogledu evropskih integracija, prilike su se izgleda promijenile. A iduće godine sasvim izvjesno danas nećemo dobiti kandidatski status, jer smo svima u svijetu pokazali da šaljemo potpuno različite poruke iz Bosne i Hercegovine o potpuno istoj stvari za koju smo se nekad dogovorili. Čoviću i njegovoj supruzni Bernardici tradicionalno su čestitali mnogi, od kardinala Vinka Puljića do Mladena Ivanića, srpskog člana predsjedništva BiH. Prisustvovali su i predstavnici SBB-a, SDS-a, ali ne i SDA.
Kolega Izetbegović nije večeras ovdje, to ćete morati njega pitati zašto ga nema večeras. Tu je kolega Ivanić i mnoge druge kolege. Meni je drago da je ovoliko moštvo danas ovdje sa pozitivnom energijom, a svi oni koji nisu prepoznali potrebu da budu večeras, no Bože moj, to je opet ljudski normalno što. Ova naša domovina neće sama od sebe osigurati ponos svakom od predstavnika naroda da biraju svoje legitimne predstavnike. To ponovo mi možemo i moramo učiniti, kazao je Čović u govoru. Predstavnici Ureda visokog predstavnika potvrdili su za Sarajevski dnevni avaz da je Upravni odbor Federalne radiotelevizije moguće izabrati samo u skladu sa zakonom i principom postepenog imenovanja. OHR faktički demantira navode pojedinih političara i medija koji su tvrdili da je međunarodna zajednica pristala na imenovanje sva četiri člana Upravnog odbora radiotelevizije Federacije BiH. Istovremeno i protivno aktuelnom zakonu, a zašto se snažno zalažu vladajući koalicijski partneri SBB i HDZ BiH. Ove dvije stranke već godinama traže uvođenje prinudne uprave nad federalnom televizijom, koja bi, vjeruju u HDZ-u BiH, započela i proces etničke podjele FTV-a na bošnjački i hrvatski kanal. Neophodno je da parlament imenuje preostale članove Upravnog odbora radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine u skladu sa zakonskim principima postepenog imenovanja i političke nezavisnosti članova Upravnog odbora. Vidljivo je da se stav OHR-a nije promijenio kada je u pitanju osiguravanje političke nezavisnosti javnog servisa. Podsjetimo, prije 5 godina tadašnja vlast, u kojoj su opet bili HDZ, BiH i SBB, pokušala je imenovati sva četiri člana Upravnog odbora radiotelevizije Federacije BiH istovremeno. OHR, OSC, Evropska unija i Američka ambasada tada su taj pokušaj označili nezakonitim i nedemokratskim, naglasivši da Zakon o federalnoj radioteleviziji čuva nezavisnost javnog servisa, upravo kroz odredbu po kojoj je moguće u jednoj godini imenovati samo jednog člana Upravnog odbora. Zakonski garantiranu nezavisnost javnog servisa podržavaju i BH novinari. Mi smo protiv bilo kakvog kršenja postojećeg zakona, jer onda uvodimo nešto što nije u skladu ni sa zakonskim procedurama, ni sa preporukama Evropske unije, niti sa standardima očuvanja nezavisnosti federalne televizije kao javnog emitera u Bosni i Hercegovini. Dio vlasti i opozicije također su stava da se zakon mora poštovati. U vladajuću SDA kažu da ako se već inzistira na imenovanju članova Upravnog odbora, onda to treba ići po važećem zakonu. Sva filozofija ovog postojećeg zakona koji je nastao u nekom sadjejstvu i saradnji sa međunarodnom zajednicom jeste upravo bila u tome da se spriječi mogućnost političkog utjecaja na Upravni odbor, i zato je i predviđena to postepeno, da tako kažem, uvođenje jednog po jednog člana u Upravni odbor. SDP i DF ističu da se postojeći zakon mora poštivati, te da neće dozvoliti politizaciju javnog emitera radiotelevizije Federacije. Stav Demokratske fronte i mene osobno je da se mora poštivati postojeći zakon. Mi, ako bi došao na dnevni red bilo koji prijedlog zakona koji dodatno politizira javne servise, mi ćemo biti protiv toga, naravno, kao klub Demokratske fronte. Mi smo i do sad insistirali da se radi po postojećem zakonu. Postoji tumačenje zvanično OHR-a još od prije 4 ili 5 godina, koje kaže da se po važećem zakonu isključivo može imenovati svake godine po jedan nedostajući član Upravnog odbora. Krajnje je vrijeme da se zakon o RTV Federaciji BiH počne poštovati i raspiše konkurs za izbor jednog člana Upravnog odbora. U protivnom, bile bi nagrađene sve one političke snage koje protekli 7 godina odbijaju provoditi zakon da bi obesmislili sve njegove odrednice koje garantiraju nezavisnost javnog servisa, a od kojih je najvažnija upravo ona o postepenom imenovanju i političkoj nezavisnosti članova Upravnog odbora, što i Ured visokog predstavnika podlači u svom stavu o ovom pitanju. Svečanom ceremonijom u sali Vitezova u holandskom parlamentu izvanično je zatvoren Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju. Za sobom će ostaviti bogato nasljeđe, ne samo za područje bivše Jugoslavije, već i drugim međunarodnim sudovima koji su osnovani nakon njega. Nekažnjivost za ratne zločine je prošlost, poručeno je sa svečanosti. Predaja komemorativnog medaljona simbolički predstavlja prijenos nadležnosti sa Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju na rezidualni mehanizam. Tribunal je bio hrabar eksperiment u međunarodnom pravosuđu, kažu oni koji su četvrt stoljeća stvarali sudsku praksu u prvom Međunarodnom krivičnom sudu takve vrste od suđenja u Nürnbergu i Tokiju. Odlučujuća akcija međunarodne zajednice te 1993. je bila samo iskra, rekao je predsjednik ICTY-a. Međunarodni tribunal za bivšu Jugoslaviju je jarki primjer toga. Njegovo osnivanje bilo je izraz
zajedničke rešenosti da se borimo protiv nekažnjenosti i za ljudskost. Poslije Haškog tribunala nema više pitanja da li je pravda moguća, već kada i kako je ostvariti. Bez sudova za Jugoslaviju i Ruandu možda nikad ne bi došlo do osnivanja stalnog međunarodnog krivičnog suda koji je sada središnja institucija međunarodnog sustava krivične pravde. Nezavršeni posao tribunala sada nastavlja mehanizam za međunarodne krivične sudove. Nije samo na rezidualnom mehanizmu da preuzme baklju koju je međunarodni sud držao tako visoko, tako dugo. Ja bih rekao da je na svakom od nas da to učini. Neka bude pravda, pa makar propao svijet. No oni koji su godinama učestvovali u privođenju pravdi odgovornih za ratne zločine podsjećaju da su političari bili najveći protivnici ovog suda. Danas su rukovodioci na važnoj raskrsnici. Oni moraju da se distanciraju od zločina, da odbace osuđene ratne zločince i prestanu da se skrivaju iza lažnih tvrdnji o kolektivnoj krivici. Od osnivanja 1993. godine Haški tribunal je za ratne zločine optužio ukupno 161 osobu. Osuđeno je njih 90, oslobođeno 19, 13 osoba je prosljeđeno na procesuiranje lokalnim sudovima, dok su postupci protiv 37 osoba prekinuti ili su optužnice povučene. Palestinci su pozdravili glasanje u Generalnoj skupštini UN-a u kojoj je velikom većinom usvojena rezolucija kojom se osuđuje američka odluka o priznavanju Jerusalima za glavni grad Izraela. Premijer te zemlje Benjamin Netanjahu je odbacio rezoluciju. Od 193 članice svjetske organizacije, 128 je glasalo za, 9 protiv, a 35 zemalja je bilo suzdržano, među kojima i Bosna i Hercegovina. Sjednica Generalne skupštine Ujedinjenih naroda je sazvana na inicijativu palestinske samouprave, a glasalo se u rezoluciji u kojoj se navodi da svaka jednostrana odluka o statusu Jerusalema nije legalna i da pitanje statusa Jerusalema mora biti dio konačnog izraelsko-palestinskog mirovnog sporazuma. Sjednici Generalne skupštine prethodilo je glasanje u Vijeću sigurnosti UN-a, na kojoj su Sjedinjene države uložile veto na rezoluciju kojom se traži povlačenje Trumpove odluke o Jerusalemu. Svih ostalih 14 članica je glasalo za. Iako rezolucije usvojene u Generalnoj skupštini nisu obavezujuće, za razliku od onih u Vijeću sigurnosti UN-a, usvajanje rezolucije gotovo tročetvrtinskom većinom predstavlja snažnu poruku aktuelnoj administraciji u Washingtonu. Iz ureda palestinskog predsjednika Mahmuda Abasa je saopćeno da odluka potvrđuje pravedni cilj palestinaca koji imaju podršku međunarodnog prava, zbog čega će biti nastavljeni napori da se UN-u i drugim međunarodnim forumima okonča izraelska okupacija i formira palestinska država sa istočnim Jerusalemom kao glavnim gradom. Ovo je dan srama za one koji su stali rame uz rame sa okupacijom, naseljavanjima protivnim međunarodnom pravu i mi iskreno cijenimo što je većina međunarodne zajednice odlučila, uprkos prijetnjama i zastrašivanjima Sjedinjenih država, da ostane čvrsta i opredjeljena za mudrost, dalekovidnost, međunarodno pravo i vladavinu prava, a ne vladavinu džungle. Izrael odbacuje glasanje UN-u, izjavio je premijer Benjamin Netanjahu, izrazivši zadovoljstvo što veliki broj zemalja nije glasao u korist rezolucije. Izrael u potpunosti odbacuje ovu apsurdnu rezoluciju. Jeruzalem je naš glavni grad. Uvijek je bio, uvijek će biti. Cijenim činjenicu da sve veći broj zemalja odbija učestvovati u ovom pozorištu apsurda. Posebno želim ponovo izraziti zahvalnost predsjedniku Trumpu i ambasadorici Haley na ustrajnoj odbrani Izraela. Američki predsjednik Donald Trump je zaprijetio da će ukinuti financijsku pomoć zemljama koje budu glasale za rezoluciju, a američka ambasadorica UN-u Nikki Haley je tokom rasprave ponovno prijetila zemljama članicama da će Sjedinjene države povući svoju pomoć, zaključivši da ishod glasanja neće promijeniti stav Vašingtona u Jerusalemu kao glavnom gradu Izraela. Usvajanje rezolucije predstavlja veliki diplomatski udarac Sjedinjenim državama i Izraelu, jer su rezoluciju osim Rusije i Kine podržale i sile kao što su Velika Britanija, Francuska, Njemačka, Brazil i Indija, dok su Sjedinjene države i Izrael bile Guatemala, Honduras, Maršalovi otoci, Mikronezija, Nauru, Togo i Palau. Izlaznost na izborima u Kataloniji veća je za 5% u odnosu na prethodne, i to 2 sata prije zatvaranja birališta, saopštile su katalonske vlasti. Do 18 sati glasalo je oko 70% birača, dok je na prethodnim izborima odaziv bio 63%. Ankete su prethodnih sedmica predviđale rekordnu izlaznost. Birališta su otvorena u 9, a zatvorena u 20 sati. Već je počelo ručno prebrojavanje glasova, a preliminarni rezultati će biti postepeno objavljivani.
Predizborne ankete ukazuju na neizvjestan rezultat jer ni jednoj partiji ne prognoziraju većinu od 68 zastupnika za samostalno formiranje vlasti, što znači da bi Katalonija mogla sedmicama, a možda i mjesecima biti bez nove vlade. Ovi izbori su i historijski jer trebaju odlučiti da li će Katalonija krenuti putem nezavisnosti. O situaciji u Austriji nakon izbora, te da li će doći do zaokreta u zvaničnoj politici prema Bosni i Hercegovini, u nastavku razgovaramo sa profesorom međunarodnog prava i globalnih političkih studija na Univerzitetu u Beču, doktorom Anisom Bajraktarovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala što ja ne moram da stojim, nego sjedim. Hvala na pozivu. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo, nakon što je u Austriji formirana vlada sa krajnjom desnicom, u kojem pravcu će ići politika ove zemlje prema vašoj procjeni? Pa vidite, to je, zapravo neće se mnogo mijenjati. Pogotovo se neće mijenjati od onoga za što su glasači glasali. Znači, ne treba se čuditi onome što smo dobili u ponedjeljak sprem onoga kako su glasači izašli na izbore i kako su glasovali u oktobru mjesecu, znači u 10. mjesecu, znači to jako je vezano jedno sa drugim. Profesore, jeste li vi razočarani što je desna opcija sada dio vlade i kako akademska zajednica u Austriji gleda na tu činjenicu? Pa, moj osobni sud nije bitan, nego je bitan neki profesionalni sud, odnosno kako ja vam promatra što može da analizira. Pa prema tome vas zapravo nemate neki emotivni otklon ka tome, osim ako ne govorimo o osobnom. Ono što će se desiti je zapravo da je cijela priča vezana sa socijalnim pravima i da imate jedan udar svuda u Evropi na socijalna prava, da je Evropa jednostavno, da se cijeli temelji evropski uzdrmavaju i da sve do jedne nove formulacije ljevice neće doći do promjena. Znači, tu imamo jedno susprezanje kao jednu sponu koja se, jednu spiralu koja se nabija i kada će se ona otisnuti nazad da bi se uspostavila neka ravnoteža, neki centar, to treba da čekamo. Ono što jako zabrinjava sada u sazivu parlamenta Austrije da faktički dvije trećine parlamenta kontroliše ova vlada. Odnosno da nemate nekoga ko zastupa socijalna prava, nešto što karakterizira Evropu. Znači jako puno toga obrtničkog, gospodarskog, ekonomskog, ali isto tako jaka socijalna zaštita, univerzalna prava i slobode, ne samo u deklariranom političkom smislu, nego i u socijalnom, ekonomskom, zdravstvenom i tako dalje. E sad je taj balans narušen u parlamentu i civilni sektor, srednja klasa, intelektualci moraju da dignu glas. On će se pojaviti kao check and balances. Prvo putovanje novog kancelara Kurca je u Brisel, nimalo slučajno. Je li to poruka da Austrija ostaje proevropski opredjeljena? Pa naravno. Vidite, to je samo jedna makronizacija Austrije gdje imate jednu apatiju glasača, da ne kažem godinama, nego i decenijama, ne samo u Austriji, nego u više zemalja imate koaliciju neprednih saveznika, znači socijaldemokrata i konzervativaca, što je izazvalo, znači jedan status quo dugotrajni, zapravo odsustvo dešavanja, neki veliki, imate jednu apatiju glasačkog tijela gdje onda na efektivne parole koje su, da kažemo, populističke, znači se galvanizira ponovo javno mnijenje, onako se budi i onda oni odgovaraju na nešto što je crispy, seksi, što je geg, što je jedna kratka formulacija i tako dalje, što je jako opasno jer je lišeno, znači ovdje radi se o jednom populizmu, o jednom odstupu politike, zapravo apolitici. Kad pogledate oko čega je, znači koja je bila semantika, oko čega se raspravljalo u predzbornoj kampanji, to su pitanja za asistenta ministra unutarnjih poslova ili pravosuđa. Znači to nisu politička pitanja. Koliko ćete izbjeglica i kakvi ćete primiti, to što nisu. 2000. godine Austrija je bila kažnjena upravo zbog slobodarske stranke. Može li se to ponovo dogoditi ukoliko se ne bude držala vrijednosti Evropske unije? Pa ne može zato što se Evropa u međuvremenu promijenila. I to je ono što su ljudi ovdje u nekom vapaju, očaju govorili krajem 80. i početkom 90.
jedan ogroman broj ljudi nije vjerovao u raspad Jugoslavije ili u jedan krvavi epilog, raspad svega toga, oni govorio to je nemoguće, Evropa će to zaštiti, Evropa će se braniti ovdje. Međutim, nije se to desilo. Tako da sada, koliko god je to, početkom 2000-ti je bio jedan šok i Austrija zbilja jeste bila pod sankcijama, mada to nije spriječilo međunarodnu zajednicu da pošalje visokog predstavnika upravo iste zemlje u to isto vrijeme. Zapravo sada to postaje neka vrsta mainstreama, imate potpuno jedan drugi otklon. E sad imate tu više nivoa o kojima možemo govoriti, zbog čega je to jedan da kažemo, otklon ka desnici. Nema on vezi sa nacizmom. Znači, nisu to te 30. Kada već govorimo o tome, dakle, Austrija nije jedina zemlja Evropske unije sa desničarskom strankom u vlasti. Šta to znači na međunarodnom planu? Pa ako mislite na međunarodni plan, kakav je otklon ka nama, imate znači zapravo konstantu od Berlinskog kongresa, politika Austrije i politika Njemačke je ista. I ono što je ovdje varijabla, što je znači jedna promjenljiva stvar, znači to je jedna konstanta. Austrija i Njemačka imaju identičnu politiku, a što je varijabla je naš otklon ka tome. Nekad smo mi to zrelo i ozbiljno promatrali kao subjekt međunarodnog prava, nekad nezrelo, naivno, kao objekt međunarodnog prava. Znači, mi imamo varijablu. Politika Austrije se ne mijenja i to je suština. Znači, imate jedan konsenzus bitnoga u jednoj zemlji i to je ono što nama, južnim Slovenima, koji ovdje pogrdno sebe nazivamo region, nismo nekakav region, mi smo ovdje braće i sestre koji su se zavadili i koji su napravili veliki dio problema sami sebi, ali oni negiraju to, nešto prihvate taj dio, pa se zovu regionom. Znači, imate konsenzus oko bitnog. I Austrija i Njemačka imaju apsolutno jednu jasnu liniju, jedan jasan pravac, pogotovo ovdje prema Balkanu, prema svim državama sedmica. Dakle, to znači da neće biti ni nekog zaokreta prema politici kada je riječ o Bosni i Hercegovini, što je iznimno važno s obzirom na to da je Austrija ubjedljivo najvažniji trgovinski partner Bosni. Pa je, je. I Hercegovine. Sadašnji kancelar Kurz, dok je bio ministar vanjskih poslova, glasao je za sankcije Rusiji zbog Ukrajine. Desničarska slobodarska partija ima sporazum o saradnji sa Putinovom partijom i sada traži da te sankcije budu ublažene. Hoće li tu biti problema? Ovako, Austrija znači neće i zato kažem, treba se vratiti na slovo Berlinskog kongresa, imate takozvani diktatum Andrašiju, kada Njemci kažu vi Austrijanci ste završili vašu evropsku misiju i vi trebate okrenuti prema jugoistoku Evrope i to je vaša povijesna misija od sada pa nadalje. Znači, Austrija neće povući, pogotovo prema Rusiji, prema nijednom bitnom spoljnopolitičkom pitanju, neće povući autonomno potez. Ona će da igra na razlikama, ali neće povući autonomno potez bez znanja Berlina. I to je neko ko malo bliže poznaje tu germano-fonsku politiku, to mi je jasno. Znači, ono što će neko domisliti u Berlinu, to će Austrija uraditi. Ili ono, ako ćete da znate šta roditelji misle, onda ćete malo sa djecom da razgovarate, pa ćete znati šta zbilja se priča u kući i šta to roditelji radi. Znači, to će uvijek biti na jedan njemački mig. Njemačka pokušava da se izvuče iz okova. Njemačka je zapravo poražena i još uvijek okupirana. Ona je znači vojno okupirana od strane NATO pakta, prije svega Sjedinjene Države. Prema tome nema autonomnost u spoljnoj politici, ali ima jednu veliku gospodarsku moć i onda ona pokušava da manevrira. I onda preko Austrije, Austrija je taj žmigavac njemački preko kog možete vidjeti odstupanja. I to je zapravo suština. A imate jednu vrlo, vrlo čudnu sponu, znači jednu vezu između evropske desnice i nekih ruskih centara. A to je isto jedno kažnjavanje jedne revizije antifašizma koji se odvio. Znači jedno prepisivanje povijesti kakva se desila, za koju su najveću žrtvu imali Slaveni. Mi ovdje na južni Sloveni, a pogotovo Rusi. Mi smo golemu cijenu platili za to. I to je jedna mala osveta Rusije. To je jedna posebna, ali vrlo zanimljiva tema o kojoj možemo govoriti neki drugi put. Profesore, hvala vam na izdvojenom vremenu za gledalce Federalne televizije. Hvala i vama i ugodno večer vama i vašim gledalcima. Hvala lijepo. Nakon što je krivično vijeće Kantonalnog suda u Bihaću prije dva dana ukinulo rješenje sudije za prethodni postupak u slučaju Hamdi Abdić, Tigar i ostali,
zakazano je novo ročište za odlučivanje o zahtjevu tužilaštva USK. Ročište je, saznajemo, zakazano za ponedjeljak 25. decembar. Podsjetimo, tužilaštvo traže jednomjesečni pritvor za Abdića i ostale, te ih sumnjiči za ubistvo, odnosno saučesništvo i prikrivanje ubistva general majora Vlade Šantića, komandanta HVO-a regije Bihać. Posljednji put Šantić je viđen u noći sa 8. na 9. mart 1995. godine u Cazinskom hotelu Sedra. Programski kolegi Radio Televizije Federacije BiH najoštrije osuđuje istup Hamdi Abdića zvanog Tigar na konferenciji za novinare u Bihaću, na kojoj je iznio niz netočnih i uvredljivih navoda i kvalifikacija protiv novinara federalne televizije. Abdićev istup je pokušaj pritiska na novinare i urednike FTV-a i političkog magazina Mreža, te stoga pozivamo novinarska udruženja, organizacije za zaštitu ljudskih prava te agencije za provedbu zakona da preduzmu odgovarajuće mjere da bi zaštitili novinare FTV-a i slobodu novinarskog rada. S obzirom na to da je konferencija za novinare održana u prostorijama Gradskog odbora SDA Bihać, programski kolegi poziva i ovu stranku da se ogradi od izrečenih prijetnji. Premijer Federacije Fadilo Novalić u službenoj je posjeti Unsko-sanskom kantonu, koji je započeo sastankom sa tamošnjim privrednicima i predstavnicima Udruženja poslodavaca Federacije BiH. Mnogo je toga što se mora promijeniti u odnosu prema krajiškoj privredi, rečeno je večeras u Bihaću. Prvo što poslodavci traže od najviših instanci vlasti jeste rasterećenje privrednika u Federaciji BiH. Mi smo imali sada povećanje, dakle nekakve opterećenja, to je smanjenje onog neoporezivog dijela od 2% na 1% za topli obrok, tako da smo mi očekivali da će vrlo brzo se desiti novi taj zakon o doprinosu poreza na dohodak, on se nije desio. Posebno interesovanje novinara i javnosti u kantonu 1 je najavljena izgradnja i viša izdvajanja za aerodrom Bihać. Danas smo na vladi federaciji donijeli odluku da povećamo sa 2 milijuna na 4 milijuna ove godine transfer i sljedeće godine odmah još 2,5 kako bismo ubrzali izgradnju aerodroma zbog velike eksplozije aviosaobraćaja u svijetu. Znači, Bihać ima najprije šanse da se poveže avionima. Odnos federacije prema krajini nije na zadovoljavajućem nivou, kaže gradonačelnik Bihaća, ali ipak... Ja prije svega ću koristiti da mu se zahvalim za 2 miliona koje je danas vlada federacije kroz rebalans obezbijedila za aerodrom u Bihaću. Mi ćemo ta sredstva iskoristiti za proširenje, za produžavanje aerodromske piste. Osim posjete Bihaćkom neizgrađenom aerodromu i Bihaćkoj pivovari, premijer federacije posjetit će sutra i Nacionalni park Una te preduzeće u Bosanskom Petrovcu i Ključu. Rukovodstvo Hrvatske stranke BiH predstavilo je rezultate rada u proteklih 6 mjeseci kao i programske ciljeve. Ova i druge vijesti u nastavku. Prioriteti Hrvatske stranke BiH su, kako je rečeno, briga o nacionalnim interesima Hrvata na području BiH, kao i članstvo u NATO-u i Evropskoj uniji. Rukovodstvo ove stranke danas je iskazalo i nezadovoljstvo položajem Hrvata u Republici Srpskoj. Samostalni sindikat radnika rudnika Federacije BiH u Sarajevu je održao proširenu sjednicu Upravnog odbora povodom 21. decembra, Dana rudara u Federaciji BiH. Istaknuto je da nastavak investicijskog procesa u rudnicima Federacije mora biti prioritet federalne vlade i elektroprivrede BiH. Najveći problem predstavlja rudnik mrkog uglja Zenica i penzionisanje ukupno 44 radnika. Rudari rudnika mrkog uglja Banovići kažu da su njihovi uslovi rada veoma dobri, a najuspješnijim rudarima dodijeljene su nagrade. 2800 rudara ovog rudnika čeka više milijonske investicije koje treba da im obezbijede budućnost. Federalna vlada usvojila je informaciju o statusu i realizaciji kreditnih sredstava Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije, osiguranih budžetom Federacije BiH za 2012., 2013. i 2014. godinu po programima za uvezivanje radnog staža zaposlenika koji su ostvarili uslove za odlazak u penziju, a to pravo ne mogu ostvariti zbog neuplaćenih doprinosa. Ovo ministarstvo je zaduženo da sačini odluke o otpisu neplaćenih, dospjelih i nedospjelih obaveza po kreditima privrednih društava. Razvojna banka Federacije BiH i Union banka DD Sarajevo su obavezane da u skladu sa odlukama vlade federacije otpišu dugovanje. Otkazana je za danas zakazana sjednica Federalnog doma naroda jer, kako je poručeno, ne može razmatrati zakone koje nije razmatrao predstavnički dom. Pokazatelj je to produbljenja parlamentarne krize nakon otkazivanja sjednice predstavničkog doma koji je juče trebalo da zasjeda.
Na gradilištu pod dionice Klopče Pečuj na autocesti A1 probijen je tunel Ričice. Na ovoj podionici za obilaznice duge 5,8 km grade dva tunela i četiri vijadukta. Vrijednost radova je oko 108 miliona evra, a sredstva su obezbjeđena kod međunarodnih finansijskih institucija. Za obilaznica kod Zenice trebalo bi da bude završena do kraja naredne godine. Večeras je u Sarajevskom narodnom pozorištu održan Napretkov svečani božićni koncert koji je ove godine realizovan u saradnji sa ambasadom Republike Hrvatske u BiH. Uz Sarajevsku filharmoniju kojom je dirigirala Nada Matošević-Orešković nastupili su vrhunski umjetnici, prvaci Zagrebačke opere Adela Golac-Rilović i Ljubomir Puškarić. S njima su pozornicu dijelili sad već operna zvijezda Ivan Šarić, sopranistica Vedrana Šimić te kamerni mješoviti hor Lola. Mi uvijek vodimo računa da bude koncert kvalitetan. Ove godine je Hrvatsko veleposlanstvo partner, rekli bismo i ciljano, jer sad su ova malo napeta situacija, pa mislim da je vrlo važno da s te strane budemo povezani. Ja mislim da je vrlo važno i napredak čitavo vrijeme radi na pomirivanju ljudi. Poštovani gledalci, toliko u Dnevniku 3. Vrijeme i sport u nastavku. Hvala na pažnji i doviđenja. Sutra će u našoj zemlji biti umjereno do pretežno oblačno. U jutarnjim satima u centralnoj i istočnoj Bosni moguć je slab snijeg ili susnježica. U poslijepodnevnim satima očekuje se postupno razvedravanje. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Vjetar slab do umjeren sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od -10 do -4, a najviša dnevna do 9 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno, jutarnja temperatura -5, a najviša dnevna oko 3 stepena. U subotu nas očekuje novo naoblačenje koje će u Bosni usloviti susnježicu ili snijeg. U nedjelju pretežno oblačno sa padavinama. Jutarnje temperature kretaće se od -3 do 2, a najviša dnevna do 6 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.